Tursko ministarstvo spoljnih poslova saopštilo je da bi premijer Izraela Benjamin Netanjahu mogao da završi slično Adolfu Hitleru. Ministarstvo je Netanjahua optužilo za genocid nad Palestincima u Gazi. Kraj genocidnog Netanjahua biće isti kao kraj genocidnog Hitlera. Oni koji pokušaju da unište Palestince biće pozvani na odgovornost za svoje postupke, kao što su bili nacisti koji su izvršili genocid. Čovečanstvo će stati na stranu Palestinaca. Nećete ih uništiti, navedeno je u objavi ministarstva na X-u. Predsjednik Turske Recep Tayyip Erdogan upozorio je juče da bi turska strana mogla da uđe u Izrael, na što je izraelski ministar spoljnih poslova Izrael Katz odgovorio tako što je Erdogana uporedio sa bivšim predsjednikom Iraka Sadamom Huseinom i podsjetio Ankaru šta se tamo dogodilo i kako se završilo, aludirajući na smrt iračkog lidera. Turski ministar spoljnih poslova Hakan Fidan istakao je da je Erdogan postao glas ljudske savjesti i optužio je Izrael da pokušava da ga utiša. RIA Novosti podsjećaju da je Hitler izvršio samoubistvo u svom bunkeru u Berlinu 30. aprila 1945. godine nakon što su sovjetske trupe ušle u prestonicu Njemačke.